Danas je održan redovni sastanak predsednika opštine Svrljig Milije Miletića i direktora svrljiških ustanova i javnih preduzeća, korisnika budžeta. Sastanku je prisustvovao i ovlašćeni državni revizor Živorad Antić, šef odseka za budžet i financije Marina Savić i pomoćnik predsednika opštine Marko Mladenović. Pored dogovora oko pripreme budžeta za narednu godinu, na sastanku je istaknut i značaj konkurisanja na projektima, pogotovo kod IPA fondova koji su trenutno aktuelni, ali i na ostalim konkursima radi unapređenja rada ustanova i javnih preduzeća, što će uticati na bolji život građana opštine Svrljig. Direktori su izvestili predsednika opštine o aktivnostima proteklog meseca u preduzećima i ustanovama na čijem se čelu nalaze, uz konstataciju da je stanje redovno. Direktor javnog preduzeća Direkcije za izgradnju Svrljiga Branislav Mihajlović rekao je da su u toku radovi na izgradnji kanalizacione mreže u ulici 7. juli, krpljenje udarnih rupa prema selima Gojmanovac i Galibabinac, a pri kraju su i radovi koji se odvijaju kroz akciju na dinar 3 dinara u skoro svim mesnim zajednicama. Prema rečima Vesne Nedeljkovića, direktorke Centra za socijalni rad, u ovoj ustanovi počele su da rade dve gerontodomaćice kroz program javnih radova, a nastavit će se sa započetim projektima za socijalno ugrožena lica. Saša Golubović, direktor osnovne škole Dobrila Stambolić, istakao je da je ovu ustanovu uz pomoć sopstvenih sredstava, odnosno sredstava prikupljenih kroz akciju Đački dinar, izvršila reparaciju starog školskog nameštaja, što je dovelo do znatnih ušteda. Golubović je kao problem istakao neodgovorno ponašanje sportista nakon utakmica i treninga u balon sali. Navodeći aktivnosti kojima se ustanova bavi u proteklom periodu, direktor Centra za turizam, kulturu i sport Zoran Gavrilović posebno je istakao Međunarodni simpozijum o arheološkim iskopavanjima na teritoriji Svrljiga, koncert škole folklora, kurs stranih jezika kao i izdavačku delatnost u okviru koje su tokom prošlog meseca iz štampe izašle tri knjige. Od prošlog meseca, posle kraćeg zastoja, ponovo je krenula sa radom muzička škola. Stevan Stojanović, sekretar opštinske organizacije Crvenog krsta, istakao je da se socijalni paketi u proteklih 7 dana dele na terenu Svrljiške opštine, a da će u narednoj godini funkcionisati narodna kuhinja. Direktorka srednje stručne škole Dušan Trivunac Dragoš Lela Mitić rekla je da se pripremaju za proslavu 30 godina postojanja škole i da su uporedo radi na opremanju kabineta za dijagnostiku motornih vozila. Igor Davidović, direktor javno-komunalno-stambenog preduzeća Svrljig, istakao je da je vodosnabdevanje otežano u višim delovima Svrljiga, odnosno u naseljima Padalište, u Ljubovačkoj i Mrgudovoj ulici, i izrazio je nadu da neće biti restrikcija. Također, radi se na uklanjanju divljih deponija i sanaciji puta ka Gojmanovcu i Pirkovcu. U predškolskoj ustanovi Poletarac rade na verifikaciji ustanove i izradi dokumentacije za konkurisanje kod Japanske ambasade radi nastavka finansiranja projekta energetske efikasnosti, rekao je direktor ove ustanove Dejan Miletić. Dr. Dragan Budimović, direktor Doma zdravlja, rekao je da je počela vakcinacija protiv sezonskog gripa i sistematski pregledi osnovaca i dece u vrtiću. Na kraju sastanka predsednik opštine Svrljig Milija Miletić upozorio je direktore da moraju da sprovode strogu kontrolu zaposlenih u svim preduzećima i ustanovama, a dobar i odgovoran rad će biti stimulisan.